Želim da naglasim da sportske stipendije dajemo od 2012. godine, da je veoma mali broj gradova u Srbiji koji izdvaju novac za sportske stipendije, da pored toga mi dajemo stipendije i studentima, a imamo i druge vidove pomoći našoj deci i omladini i dobrim učenicima. Puno smo uložili u sportsku infrastrukturu, zaista puno, i dokaz za to je što smo dobili da budemo domaćin sportskih olimpijskih igara za školsku decu 2020. godine, ali džaba infrastruktura ako nemate masovnost, ako nemate talentovnu decu i ako nemate razvijene sportove. Ono što u narednom periodu hoću da istaknem je da pored podrške mladim sportistima moramo da uložimo i u njihove trenere i kadrove. Oni edukuju decu, oni ih usavršavaju i oni od njih prave dobre sportiste i dobre ljude. Kriterijumi na osnovu kojih je komisija izabrala mlade stipendiste su bili postignuti rezultati na takmičenjima. Drugi kriterijum je bio da li su državni reprezentativci ili da li imaju međunarodna takmičenja i naravno procena klubova. Od procene klubova najviše zavisi da li je neko dete talentovano, da li će u njega ulagati i nadalje, ali ovo je samo poruka da svi mogu da dođu do stipendija i da mi očekujemo i dalje dobar, kvalitetan rad i masovnost. Naše stipendije se isplaćuju u 9-mesečnih rata, mogu da konkurišu omladinci od 13 do 23 godina, stipendije se kreću od 4.000 dinara do 14.000 dinara mesečno. Možda se to nekom čini malo, ali ja sam siguran da neko dete koje u 13 ili 14 godina dobija 4.000 dinara mesečno ili neki dečak ili devojčica u 17-18 koja dobija 14.000 dinara mesečno i u ovom trenutku veliki posticaj za njihov dalji razvoj i angažovanje. Cilj opštine Pirot je pre svega masovnost, dečji, rekreativni i masovni sport, profesionalni sport nije u prvom prioritetu, ali bi itekako želeli da imamo veći broj reprezentativaca i naš cilj je da 2020. godine Pirot dobije olimpijca. Vama želim puno uspeha i da vam ova stipendija koristi da se razvijete kao dobri ljudi, dobri sportisti i da imate na svim poljima puno uspeha.